Milorad Dodik kazao je da je republička vlast koju vodi SNSD tvorac moderne Bijeljine, koja će dalje biti u vlasti Republike Srpske bez obzira na pokušaj SDS-a da inscenira probleme i usložni tu saradnju. Jedan od budućih globalnih projekata koje je najavio je projektovanje i izgradnje autoputa od Banja Luke do Bijeljine, što će doprinijeti otvaranju grada i njegovom daljem razvoju. U Bijeljinu je uloženo više nego što je recimo uloženo u Banja Luku. I to je sa egzaktnim podacima. Od gradske bolnice do obilaznice, do mnogih drugih objekata ovde koji smo radili, pomoći vezano za objekte u oblasti obrazovanja, projekte u oblasti privrede. Svakdje je SNSD imao, bez obzira što nije ovde u lokalnoj vlasti, značajan doprinos tome da ovaj grad dobije obilježje jedne razvijene sredine. U period vladavine SNSD-a na republičkom nivou ovaj grad je uloženo 220 miliona konvertibilnih maraka kroz različite projekte. Poreska uprava Republike Srpske ne smije otpisati i dugove javnih preduzeća prema lokalnim zajednicama. Tendencija umanjivanja davanja jedinicama lokalne samouprave u Republici Srpskoj također mora biti zaustavljena. Poručili su danas funkcioneri SDS-a na preskonferenciji u Istočnom Sarajevu. Ukoliko se ostvare najave vlade da domovi zdravlja pređu na trezor Republike Srpske, te da se uzme još 5% od lokalnih zajednica za njihovo poslovanje, nastaće dodatni problemi u finansiranju jedinica lokalne samouprave, upozoravaju iz Srpske demokratske stranke, te dodaju da treba spriječiti Poresku upravu Republike Srpske da oprosti dugove srpskih šuma prema lokalnim zajednicama i na taj način dodatno ošteti opštinske i gradske budžete. Poreska uprava putem svojih lokalnih predstavništva na terenu, srpskim šumama otpisati dugovanja koje imaju prema lokalnim zajednicama. Skupština i vlada Republike Srpske se prema ljudima koji žive u lokalnim zajednicama ponašaju maćehinski, što se jasno vidi iz odluka koje donose, dodao je Kovač. Sa nivoa Republike Srpske uzimaju sve i na taj način dovode u pitanje funkcionisanje lokalnih zajednica, odnosno opstanak stanovništva koje u tim lokalnim zajednicama živi. Mićo Mičić, gradonačelnik Bijeljine, upozorava da vlada kompletan teret ekonomske krize želi da prebaci na leđa lokalne zajednice, što se očitava u povećanju budžeta vlade za 10%, dok se budžeti lokalnih zajednica smanjuju i do 20%. Očito je jasno da sav PDV koji dođe, da prvo se isplati svi krediti koje podigne vlada, pa onda se to raspoređuje u opštini. Ukoliko vlast nastavi da na ovakav način se odnosi prema lokalnim zajednicama, mi ćemo biti primorani da sve ono što nam nalažu da radimo, da ne radimo i jednostavno da odbijamo sve naredbe koje imaju za cilj urušavanje funkcionisanja lokalnih zajednica. Mehanizmi lokalnih zajednica za zaštitu svojih interesa u ovom slučaju su minimalni, jer vlada Republike Srpske u trezor novac prikuplja preko Poreske uprave, na što lokalne zajednice nemaju nikakav uticaj.